Ali Izetbegović, na primjer, u Ninu se izjašnjava 1971. godine kao Srbi muslimanske veroispovesti. Ali naši gledalci treba da znaju, na primjer, da vi nemate autotohnih muslimana, pošto sam se ja bavio Osmanlijskim carstvom, baš me to zanimalo. Imate samo prave Turke, imate u Makedoniji. Znači njih ima 3,8%. Znači svi ovi koji su, da kažemo, Turci koji žive Novi Pazar, Tutin, Sarajevo i tako dalje, to su znači Srbi koji su uzeli islam. Zašto? Jer kada je pala Vizantija 1453. godine, koliko su tada Selđuci i Osmanlije, koliko su bili inteligentni. Znači mi učimo u školi, oni su nas nabijali na kolac. U stvari Osmanlijsko carstvo, možda da prizna neko i da ne prizna, ono je bilo preteče Evropske unije. Znači, i šta su radili oni? Oni su uzeli Vaseljenskog patrijarha, imali ste džiziju, porez koji je 10% i to su plaćali, da kažemo, ovi jednobožci. Da kažemo jednobožci, znači to mislimo naravno na hrišćane i na jevreje. Znači oni su plaćali 10%. Međutim, imate zakat od 2,5%, to je znači bio porez za muslimane. I to su plaćali samo, da kažemo, muslimani, to je bio porez koji se plaćao jednom godišnje, a nije bio obavezan. I svako ko je želeo u kasnim godinama, znači to se dešava 16. 17. vek i tako dalje, 18. masovno, da kažemo, hrišćani ulaze u islam iz prostog razloga da bi sačuvali svoje porodice, ne bi plaćali porez. I to su ti srpska posla. To je u to vreme, on neće platiti džiziju da bude Srbin 10%, to se plaća 2,5%, stvari da ne plati ništa. A koliko je onda njih ušlo u komunizam? Komunizam koliko hoćeš.